mi smo u stvari zatekli jedan značajan dio duga prema Federalnom ministarstvu unutrašnjih poslova, općenito to je plaćanje akademiji naših MUP-ovaca koji završavaju školu dole. Dakle, taj dug, glavnina duga je 2015. i 2016. godina i naravno jedan dio ostao iz 2017. godine. Radi se o iznosu od preko 700.000 konvertibilnih maraka i mi smo u dogovoru sa Federalnim ministrom unutrašnjih poslova našli modalitet da redovno servisiramo obaveze, da potpišemo sporazum, da u jednakim ratama isplatimo sve obaveze kako ne bi naši kadeti imali problema kada je u pitanju edukacije. Prihvatili smo tu inicijativu od resornog ministra gospodina Anića i zadužili ga dakle, da usaglasi sporazum sa federalnim ministrom koji će u konačnici Vlada dati saglasnost na potpisivanje istog. Mi smo drugi kanton koji u stvari sada raščlanjuje upravu policije od Ministarstva unutrašnjih poslova i na takav način doprinijeli smo depolitizaciji policije naše, omogućili njima da prihode koje imaju u stvari da mogu planirati za svoje namjene, naravno. Tako da u budžetu za 2018. godinu već će biti poznati, odnosno evidentni efekti takve aktivnosti vlade Unsko-sanskog kantona i vjerujem da u buduće to neće biti. Općenito, na mjesečnom nivou, najamnina i režijski troškovi idu preko 21 maraka. Za nas je to neprihvatljivo jer se radi samo tri općine trenutno. To su općine Velika Kladuša, to je općina Bužin trenutno i Pihać. Dakle, općenito, aktivnosti od ministarstva unutrašnjih poslova, mi smo rekonstruisali zgradu policijske stanice u Ključ, kupili smo zemljište u Bužimu, riješili smo svakako jedan dio u Bihaću, u Krupi, tako da ostaju ove tri općine koje ćemo rješavati kroz naredni period. Taj ugovor smo mi zatekli. U biti imamo jedan monopol javnih preduzeća kada je u pitanju saradnja sa kantonalnim institucijama. Nije samo problem ministarstva unutrašnjih poslova. Općenito imamo problem na relaciji sudova i javnog preduzeća Pošta BiH. Dakle, po takvom jednom aktivnošću postali smo pritiskom da moramo redovno servisirati svoje obaveze, a sa druge strane trpi realni sektor koji u biti je vrlo nama značajan, koji moramo pomoći jer to je u stvari naša šansa. Tako da već aktivnosti od Ministarstva unutrašnjih poslova mi smo u 2017. uštedili 200.000 maraka i radimo na tome da u potpunosti budemo neovisni o plaćanju najamnina za pojedine prostor, gdje imamo svoj prostor i na takav način ćemo svakako reducirati sve troškove koji idu za te namjene. Ja bih samo spomenuo, dakle, ovaj dio koji smo dali saglasnost kantonalnom pravobraniocu da obustavi daljna sudska izvršenja po pitanju naplate, a tiče se sudskih taksa, zato što najveći dio to obuhvata naše prosvjetne radnike. Radi se o pravosnažnim sudskim presudama za one slučajeve gdje nije uplaćena sudska taksa, pa prema zakonu o sudskim taksama obavezna je naplata sudskih izvršenja i mi smo danas njemu dali saglasnost da obustavi onih situacijama gdje je uplaćena sudska taksa i gdje se postigne dogovor da se u određenim jednakim ratama može isplatiti ta obaveza zakonska, ali svakako poštuju procedure novi zakon o sudskim taksama Unsko-sanskog kantona, gledat ćemo amandmanski da te kategorije prije svega zaštite. Zakon u stvari jeste uveo tu mogućnost retroaktivnosti zastare do 2 godine. I kantonalno pravobranilaštvo je postupao samo prema zakonskim procedurama. Ali to ne znači da mi kao vlada ne možemo naći modalitet koji je u skladu sa zakonskim pozitivnim propisima, ali da ide i u korist ljudi koji nisu naplatili svoje pravosnažne sudske presude, a općenito sada javlja se pravobranilaštvo da naplate određena sudske troškove. I mislim da to uopćenito jeste jedan apsurd, da to moramo spriječiti, jer ne bi bio problem da ljudi uplate svoju zakonsku obavezu da je vlada, odnosno da je kanton izmirio obaveze po neosnovu sudskih pravosnažnih presuda. Što se tiče vršnjačkog nasilja na području Unsko-sanskog kantona, ono je i dalje prisutno u školama i pored škola. Ono što ohrabruje je da je u 2017. godini napokon došlo do pada vršnjačkog nasilja u školama, za čak 31,5%. Mi smo kontinuirano radili i sa stručnim osobama i sa osobama koji rade u odgojno-obrazovnim ustanovama, tako da smo kroz edukaciju i policaja, policijskih službenika i uposlenika u Ministarstvu obrazovanja napravili jedan
ono što se može reći dobar posao. Šta je sa nasiljem u porodici? Nasilje u porodici je uvijek prisutno u Novosadskom kantonu. Ono ima blago povećanje za 1,5-2%, neznatno povećanje. Uvijek se dešavaju iste stvari, povod za nasilje u porodici su uvijek alkohol, teška socijalna situacija, socijalna ekonomska situacija, kako na kantonu, tako i u cijeloj državi. I mi smo u ovom periodu pokušali da kroz uključimo također u edukaciju nevladni sektor, tako da smo i u tome uspjeli. I ono što ohrabruje je to da se pojavio jedan velik broj povećanja broja prijavitelja nasilja u porodici, što nije to prije bilo. Koliko je u budžet ušlo sredstava na osnovu izrađenih dokumenata u 2017. Cirka 3 miliona konvertibilnih maraka. Što sam ja zatekao, što vam moram reći, zatekao sam ja, vi ste evo čuli na samoj sjednici vlade, kolike su to, kolika su to sredstva koja se daju na pošti i za unajemnine, režijske poslove itd. Mi smo u 2017. godini završili lokaciju u Ključu, kupili zemljište za policijsku stanicu, sektor za administraciju Bužin. Tu su postavljeni oni temelji da se krene u realizaciju te policijske stanice. Također moramo raditi na tome i da se i u gradu Bihaću isto nađe lokacija koja bi ili jeftinija bila ili da se ta lokacija izmesti u samo sjedište Ministarstva unutrašnjih poslova. Iako je samo skučni prostor u Ministarstvu unutrašnjih poslova, pokušat ćemo da pojedine referate možda i premestimo u samo sjedište Ministarstva. Ono što je već rečeno na samoj sjednici, ono što mi je jako bitno, mi smo potpisali odluku, znači o dijelnom bilansu, potpisali smo, izvršavamo zakon, znači o unutrašnjim poslovima Novosadskog kantona, uz pomoć međunarodne zajednice, uz pomoć Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajeva, prvenstveno gospodina Vedrana Mulabdića, koji je dao i svoje resurse, svoje ljude da nam pomognu i mi smo to u rekordnom roku i završili. Ovo što se tiče unajmljena, to će biti iz grada, to će biti u ingerenciji ministarstva, upravo policija će biti operativna, samostalno, budžetski samostalno, tako da će imati svoj budžet i onda će u tom dijelu oni će omogućiti sebi prioritete kod operativnog rada i nabavke sredstava za rad. Podjela zvančan čin je potpisana odluka između mene i policijskog komesara. To je mi medijski, to nismo poprati, to smo završili. Unutar kuće policijski komesar i ja se uz pomoć normalno naših suradnika i kažem svih ovih ljudi koji sam ranije pobrojao. Zvanično će to biti kada Skupština usvoji budžet. Već je budžet podijeljen u samom prijedlogu. Tako da ćemo onda sljedeći korak, to je na dobijanje ID broja. Dakle, dobijanje ID broja je podjavljivanje, prijavljivanje radnika upravne policije u neki podbroj koji će se voditi u poreskoj upravi.